Así. Doće, doće do kontakta, malo je iznenađujuće bilo, ali... Crni bik, brizasti je Soko od Samira i Mirzeta, a bik Kukan od Hasana Lebegovića, žuti bik. Je li gotovo? Gotovo je. Borba bez borbe. Pobjednik Big Soko. Sada je 14 sati i 5 minuta. U 13 sati i 10 minuta krećemo tačno sa sljedećom borbom. U 15 sati i 10 minuta. Znači...